Kampus Perzijsko-bosanskog koledža se nalazi u Lješevu, općina Ilijaš. Sa radom je počeo 1999. godine, a sačinjavaju ga predškolska ustanova Behar, osnovna škola Đulistan i Perzijsko-bosanski koledž sa internatom. Nastava se odvija po planu i programu Ministarstva obrazovanja i nauke kantona Sarajevo. Kampus je nastao kao rezultat ljubavi i želje, ali i potrebe za stvaranjem zdrave odgojno-obrazovne sredine u kojoj se posebna pažnja poklanja izgradnji jake, moralne i intelektualne ličnosti, od predškolske do zrele dobi. U sklopu kampusa nalazi se i koledž sa internatom, koji pruža sve uvjete za razvoj psihofizičke ličnosti na svim aspektima njenog djelovanja. Do sada u koledžu je sve svoje srednje obrazovanje završilo 17 generacija maturanata. Najveće priznanje za uposlenike škole jest činjenica da se nekadašnji učenici rado odluče svoju djecu upisati u naš koledž, a nerijetko su i sami uposlenici koledža. Jedinstvenost ovog kampusa se ogleda u tome što se svako jutro u sve 3 institucije kampusa sluša himna domovine Bosne i Hercegovine. Učenici Perzijsko-bosanskog koledža sa internatom ne druže se samo u prostorijama koledža, nego se za njih organiziraju, pored terenskih nastava, i mnogobrojni izleti kroz cijelu Bosnu i Hercegovinu. Koledž posebnu pažnju prilikom obilježavanja važnijih datuma odaje žrtvama stradalim u Potočarima, Ahmićima, ali i obilježavaju godišnjice smrti rahmetli prvog predsjednika Alije Izetbegovića. Perzijsko-bosanski koledž će upisati novu generaciju učenika i učenica. Informirajte se, razmislite, možda je Perzijsko-bosanski koledž pravi izbor i za vas.